Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Bates posjetio je danas Kovačicu i Uzdin. Najpre se u zgradi lokalne samouprave sastao sa predsjednikom opštine Kovačica Milanom Garaševićem, a zatim je posjetio i osnovnu školu Mlada pokolenja u Kovačici, gde je sa direktorkom ove obrazovne ustanove, Anjičkom Bireš, potpisao ugovor o značajnoj finansijskoj pomoći za fiskulturnu salu. Finansijska sredstva dobit će i osnovna škola Sveti Georgije u Uzdinu, također za renoviranje fiskulturne sale. Ugovor o ovoj finansijskoj podršci je sa Batezom potpisao direktor tamošnje osnovne škole Oktavijan Krecu. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu posetu opštini Kovačica završio je u judo klubu Jedinstvo u Kovačici, gde je pratio trening inkluzivnog juda. Danas sam posetio opštinu Kovačica, gde sam imao priliku da sa predsjednikom opštine razgovaram na temu saradnje vezano za sport i omladinu i da uručim ugovore osnovnoj školi Mlada pokoljenja i osnovnoj školi Sveti Georgije u Zdinu, koji su odobreni na konkursu za sanaciju, adaptaciju, opremanje sportske infrastrukture na teritoriji AP Vojvodine. Vrednost projekata koji su danas uručeni osnovnoj školi Mlada pokoljenja su za sanaciju fiskulturne sale 1.775.000 dinara i drugi ugovor vezan za opremanje neophodnim rekvizitima za nastavak fizičkog vaspitanja u vrednosti od 285.000 dinara, tako da ukupno malo više od 2 miliona dinara. A osnovna škola Sveti Georgije u Zdinu je dobila također za sanaciju fiskulturne sale, kompletnih radova na parketu, sanaci zidova, svlačionica, 1.300.000 dinara. Tako da ovo je značajna pomoć Pokrajinskog sekretarijata za sport, čiji je prioritet u oblasti sportske infrastrukture, školska infrastruktura kao baza našeg sporta i obilaskom cele Vojvodine, svih škola, vidjela se velika potreba s obzirom na godinu kada su hale pravljenje, da je stvarno velika potreba da se mnoge škole i fiskulturne sale saniraju, adaptiraju, i veliki deo naših sredstava je usmeren u tom pravcu, jer je i sam razvoj školskog sporta jedan od osnovnih prioriteta u strategiji razvoja sporta autonomne pokrajine Vojvodine. Današnja poseta pokrajinskog sekretara gospodina Vladimira Bateza veoma uspešna, veoma lepa, veoma bitna po nas. Generalna opština Kovačica danas za dve naše sportske sale dobila je oko 3.300.000 dinara, što nije malo, 2 miliona u Kovačicu i 1.300.000 za Uzdin. Mi smo razgovarali pre ovoga, pravili planove za budućnost. Narednu godinu nastavit ćemo ovu dobru saradnju, zajednička ulaganja i da dovedemo sve ono što nam fali u red. A imamo još dosta toga da radimo. U svakom slučaju, ja bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim pokrajinskom sekretaru i pokrajinskom sekretarijatu za omladinu i sport. Bez njihove podrške ne bismo imali ovako lepu i sređenu salu. U svakom slučaju, ta sredstva nama mnogo znači. Uloga opštine, kada je sport u pitanju, opština je nešto što bi trebalo da bude krov cele priče. Znači, opština mora i uvek da vodi računa i da pomaže razvitak sporta. Naš stav generalno jeste jasan, ulaganje u klubove koji pre svega imaju decu, jer to je jedini način da ti klubovi opstanu. Kada je u pitanje ulaganje u infrastrukturu, ulaganja su ogromna. Sljedeće godine nas čeka izgradnja sportske hale i generalno, kada saberemo samo današnji datum, do sada u svim našim osnovnim školama u sportski objekt uloženo je iz sredstava pokrajinske omladine za sport, sekretarijata omladine i sporta, uloženo je oko 6 miliona, opština je dala 10 na tih 6, znači to je 16 miliona, to su značajna sredstva uložena u proteklom periodu. Planovi za budućnost su veliki, planiramo da gradimo sportsku halu u Crepaji, ogroman projekat, završetak projekta je 23. znači smatram 23. datum, kada ćemo da imamo izdatu građevinsku dozvolu, i ako to uspemo sledeće godine, to je ulaganje od nekoliko stotina miliona dinara, što je više nego ozbiljno ulaganje za jednu malu opštinu kao što je Kovačica.